Ono što je jako važno, gospodine Jovanoviću, jeste da se uklone i divlje deponije koje nekako redovno niču, iako se taj posao u okviru plana lokalne samouprave redovno odvija. Naše sanitarno preduzeće, regionalna deponija, i ovaj posao planira da uradi u saradnji sa gradom i sa komunalcem. Pa evo da kažemo zapravo šta ovaj projekat sve predviđa. Tako je. Uskoro će doći do realizacije projekta saniranje divljih deponija. Sam katastar svih deponija da se uradi, lokacija tih deponija i zapremina tog deponovanog otpada na lokaciji kojoj nije mesto. Stiče se utisak da na samoj teritoriji grada Pirota ima manje divlje deponije. Bez obzira na to, i dalje se uvijek redovno radi na čišćenju i saniranju tih deponija. U saradnji sa javnim preduzećem Komunalac, grad Pirot i regionalna deponija, uskoro će doći do realizacije i saniranja takvih deponija. Ono što je jako važno, lepo ste rekli, treba se napravi katastar, popis svih tih deponija. Da li znate, recimo, koliki to obim posla i u kom periodu treba da se obavi? Tačan završetak tog projekta, nemam podatak to da vam kažem, ali sigurno će da u najkraćem mogućem roku to da se uradi. U narednih mjesec dana, verovatno. I naravno, to sad možda nije pitanje za vas, ali treba apelovati na ljude, ali i primjenu nekih mera i propisa koje je lokalna samouprava doduše jasno istakla, da se vodi računa, pa na kraju krajeva se i sankcije primjenjuju. Tako je. Javno preduzeće, regionalna deponija, iskreno trudi se maksimalno koliko može da bi životna sredina bila što čistija i bolja. Zbog toga su i napori svi koji radi deponija i čišćenje keja i saniranje deponija i samo pravilno upravljanje komunalnim otpadom jeste to naš cilj.